mesta koje vode u Evropu i naravno u kupu. I naravno za opstanak, s obzirom četiri ekipe ispada, onda je tu tek velika guža. Ovdje je gol Popovića za 19-15. Pre toga su pogrešili Babić i nakon njega... ...tim iz Padinske skele. 32-20. Popović. 32 Popović. Njegov treći pogodak. Jovanović, to je bilo i prilično visoko preko gola. Mihajlović iz punog zaleta šutera ne pogađa, Radovanović brani jednom, ali ne i drugi put, Popović ponovo bliži. Popović. 33-22. Tradicionalno uvek imali jednu neizvesnost kad igraju PKB i Partizan, toga smo bili lišeni večeras. Svako ostaje sa svojim mislima, sa svojim problemima, Partizan koji ne sme da... Popović.